Lokalni parlament zasedao je po drugi put i tom prilikom dodelio 7 mandata novim odbornicima Skupštine opštine Stara Pazova koji su položili odborničku zakletvu, tako da u okviru Skupštine u ovom sazivu ima 53 odbornica i odbornika. U narednom periodu biće sprovedeni konkursi za izbor direktora javnih preduzeća, tako da su na današnjoj sednici neki razrešeni dužnosti, a imenovani su i vršioci dužnosti. Procene su bile da treba osvežiti kadrove, ovo je i početak novog mandata i početak promjena, mislim i da će biti još promjena u javnim preduzećima i ustanovama također. Naravno sve sa ciljem, ne mislim mi da su prethodnici nešto loše posebno radili, ali sa ciljem osveženja i novih ljudi, tako da će i u opštinskoj upravi planiramo neka osveženja i nove ljude. Prosto, evo polazim i od sebe, ovo je treći mandat i mislim da zaista dolazi do zamora, do umora, do nekako nova energija. Mislimo da će doprineti da se mnogo bolje radi o ovome o čemu pričam. Sve predložene tačke obimnog dnevnog reda, njih 40, većinom glasova su i usvojene. Staropazovački odbornici usvojili su plan rada i finansijski plan Narodne biblioteke Dositej Obradović, Centra za socijalni rad, Doma zdravlja, Centra za kulturu, Turističke organizacije Crvenog krsta Stara Pazova, Predškolske ustanove Poletarac i Stare Pazove i Predškolske ustanove Radost iz Novih Banovaca za ovu godinu. Data je saglasnost i na planove i programe rada svih 10 mesnih zajednica u opštini Stara Pazova. Završni budžet opštine Stara Pazova je također razmotren i usvojen, kao i odluka o izmenama odluke o taksi prevozu. Na funkciju zamenika predsjednika Skupštine opštine izabran je Branko Kabić ispred Socijalističke partije Srbije. Današnjoj Skupštini prisustvovali su osim predsjednika opštine Đorđa Radinovića i saradnici predsjednika i načelnici lokalne samouprave, kao i republička poslanica u Skupštini Srbije Maja Grbić.